Dobrodošli u vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Intoniranjem himne Srbije Bože pravde započet je danas opšte narodni skup Srba sa Kosova i Metohije na trgu Braće Milić u Kosovskoj Mitrovici. Srbi su protestom skrenuli pažnju na težak položaj u koji su dovedeni odlukama privremenih vlasti u Prištini, čime se ugrožava i njihov opstanak u pokrajini. Skup su organizovali penzioneri kao najugroženiji deo populacije među preostalim Srbima na Kosovu. Zabrana upotrebe dinara najviše njih pogađa, a ima ih više od 30.000. Među njima ima i kategorija koje su fizički nemoćna ili bolesna. Zabrana upotrebe dinara je posljednji u nizu povoda da Srbi dignu svoj glas protiv, kako kažu, arogantne politike Aljbina Kurtija prema njima. Unazad godinu dana na severu, gde je srpsko stanovništvo u većini, vlast u Prištini raspoređuje pripadnike specijalnih jedinica policije isključivo albanske nacionalnosti. Predsjednik Aleksandar Vučić rekao je na zajedničkoj konferenciji za medije sa grčkim premijerom Kirijakosom Mitsotakisom da veruje da će ovo biti godina ogromnog napretka i rasta ekonomskih odnosa Srbije i Grčke. Poželeo je dobrodošlicu svim grčkim kompanijama koje žele da rade u Srbiji. Grčki premijer poručuje da je siguran da će se Srbija ekonomskim reformama ubrzano približiti Evropskoj uniji. Grčki premijer zahvalio se predsjedniku Srbije na gostoprimstvu i rekao da se svaki put kada se nalazi u Beogradu osjeća kao kod svoje kuće. Premijerka Ana Brnabić prisustvovala je otvaranju svjetskog samita vlada 2024. u Dubaju, koji je otvorio ministar spoljnih poslova Ujedinjenih Arapskih Emirata i predsjednik samita Mohamed El Gergavi. Brnabićeva se na marginama samita sastala i sa premijerom Egipta kao i egipatskim ministrima. Tema samita je oblikovanje budućih vlada i ideja da se okupe predstavnici vlada, međunarodnih organizacija, lideri iz državnih sektora kao i privatnog sektora iz celog svijeta i uključuju u međunarodnu saradnju i omoguće identifikovanje inovativnih rješenja za buduće izazove, a i osnaživanje budućih vlada. Ana Brnabić je na otvaranju samita sedala u prvom redu, a pored nje je bio američki novinar Tucker Carlson, koji je privukao pažnju svjetske javnosti kada je prošle nedjelje objavio intervju sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Ministarka poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelena Tanasković izjavila je da do sada Uprava za agrarna plaćanja ni jedno gazdinstvo nije stavilo u pasivan status, a da već izdata rješenja za pasivan status nisu konačna i da je dozvoljeno pravo žalbe na rješenje u zakonsko propisanom roku. Tanaskovićeva se u Vladi Srbije sastala sa predstavnicima poljoprivrednih udruženja, a teme su bile i rješavanje dugova prema Fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje i kreditna podrška za poljoprivredna gazdinstva. Ministarka je precizirala da će svaki slučaj biti posebno preispitan i da će nakon dodatne inspekcijske kontrole biti donete konačne odluke o stavljanju gazdinstva u pasivan status. Juče su održane 21. tradicionalne mačkare u Golubincima. Što je karneval za Rio, to su mačkare za Golubince i Srem. Mažoretkinje iz Apatina, Čivijaški karneval iz Šapca, karnevalske grupe iz Leskovca i Banje Koviljače, Brazilke i domaći učesnici defilovali su centrom Golubinaca. Publika je sa oduševljenjem gledala 15 koreografija koje su učesnici ispred dvorca Šlos izvodili. Za ovaj običaj učesnici su pripremili maske vezane za aktualne društvene teme, a najstarija učesnica mačkara bila je 81-godišnja Ana Rančić, koja je dobila zahvalnicu za poseban doprinos za učešće u organizaciji. Golubinački karneval prošle godine ušao je u Federaciju evropskih karnevalskih gradova uz najveću podršku opštine Stara Pazova i na to dostignuće su posebno ponosni. Predsjedniku Đorđu Radinoviću uručena je plaketa i medalja u znak zahvalnosti. Organizator mačkara je Hrvatsko kulturno-prosvetno društvo Tomislav uz podršku mesne zajednice Golubinci, a generalni pokrovitelj je opština Stara Pazova.
Iako su svi mislili da susret jedinstva i ekipe Radnički Blasters u Beogradu u 16. kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije nesumnjivo donosi pobedu gostujućoj ekipi, poslednji plasirani Radnički, tim koji do ovog meča nije znao za pobedu, priredio je ogromno iznenađenje i savladao lidera šampionata Jedinstvo iz Stare Pazove, jedini do sada neporaženi tim. Domaćini su slavili maksimalnim rezultatom 3-0 po setovima 25-19, 25-23 25-18. Radnički Blasters je sa novim pojačanjem uspeo da dođe do svoje igre, nadigra jedinstvo i tako stigne do prve pobede. Ekipa iz Stare Pazove izgubila je lidersku poziciju na tabeli na kojoj je sada Tent sa bodom više. Radnički je ostao na začelju. Predstojeće subote jedinstvo se kod kuće sastaje sa komšijskom Inđijom. Odbojkašice Omladince iz Novih Banovaca odigrale su neizvesnu utakmicu u Inđiji i nakon pet odigranih setova upisale pobedu koja ih je dovela na korak od opstanka u Superligi Srbije. Najefikasnija na utakmici bila je odbojkašica Inđije Teodora Isailović koja je upisala 30 poena, dok je u redovima Omladinca Anja Zubić upisala 20, a pratila ju je Kaja Stjepanović sa 18. Nakon pete pobede u sezoni Omladina se nalazi na 8. mjestu na tabeli, dok Inđija sa 4 pobede na 9. mestu. Odbojkaši jedinstva su u subotu u okviru 16. kola dočekali na svom terenu ekipu Niša, koja je bar prema stanju na tabeli bila favorit u ovoj utakmici. Poveo domaćin sa 1-0 u setovima, međutim stigao je odmah odgovor gostiju 22-25, pa je rezultat ubrzo bio 1-1. Identičan rezultat viđen je u trećem setu, ali u korist jedinstva, pa su Staropazovčani ponovo imali prednost. Nije se Niš predavao tako lako i uspeo je da izbori igranje petog seta sa 21-25. A onda smo imali priliku da gledamo pravu dramu u petom setu. Jedinstvo je nakon velike borbe 18-16 upisalo jako bitnu pobedu koja im još uvek nije obezbedila opstanak u najelitnijem takmičenju. Jedinstvo je nakon ove pobede 11. na tabeli sa 4 ostvarene pobede. Kuglaši Jadrana iz Golubinaca i Spartak 024 iz Subotice odigrali su 13. kolo Superlige Srbije. Jadran je pobedio Spartak rezultatom 7-1. Najbolji igrač iz kuglaškog kluba Jadran bio je Joković Velimir, koji je ostvario 601 bod. Jadran broji 6 igrača i 2 rezerve, a Miloš Simljonović ove sezone član je ovog kuglaškog kluba. Ovom pobedom Jadran se trenutno nalazi na 4. mjestu na tabeli. Sljedeća utakmica Jadrana odigraće se u subotu u 14 časova na Banjici, a protivnik će im biti ekipa Crvene zvezde. Vreme sutra pretežno oblačno i još malo hladnije, mestimično sa kišom, na visokim planinama sneg. Najniža temperatura od 4 do 8, a najviše od 10 do 14 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.